Vama želim toplu dobrodošlicu na večerašnje druženje, a posebno našem predavaču, magistru Vedrinu Peziću, našem izvođaču Ilahija, Seminu Rizviću. Normalno, nećemo zaboraviti i našeg neobodnog snimatelja Bilala Isakovića, koji će ovo sve uredno, ako Bog da, zabilježiti. Napominjemo da ovo večerašnje druženje organizuje Boračko udruženje Utvor 92-95 Nemirska regija, savjeti mjesnih zajednica i udruženje prosvete i nerva. Što se tiče protokola, on će izgledati ovako. Na početku ćemo imati učenje Kur'ana od učenika 4. razreda medrese Džafera Čelenke i nedavno promovisanog hafiza, mladog hafiza Kasima Čelenku. On nam večeras iznenada došao, pa smo ga tu morali uvrstiti ovaj protokol. Nakon toga idu ilahije našeg semena, zatim predavanje u ovom našeg šeha magistra Vedrina Pezića. Ponovo će nas nakon toga semin malo razveseliti. Nakon toga bit će kratka promocija knjige i izvlačenje nagrada, one brojeve koje ste dobivali, sačuvajte do kraja. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق Ti nas dobro pomili, odmah se pomiću, znaš, od vrata.
Ti si u svemu
da ti lijepi džennet da. Majko, da su mrtvi, ne recite, za šehide, za plemiće. Svi su živi, nasmijani, samo oči to ne vide. Svi su živi, nasmijani, samo oči to ne vide. Svi šehidi opet žele da se bore i naginu za svoj popra, svoju majku. Diri islam domovinu, za svoj popra, svoju majku. Diri islam domovinu, isto puta da se rodi, ponovo bi život da. Život dao, Bosna je jedina, Allah je istina, za njega sam život dao. Riječ šehida od davnina, kao zlatna zraka si. Sloboda je od života, majko preča i vrednija. Sa snijegom smo umirali, bila je čast što ginu. Isto puta da se rodi, sto bi puta umirao. Bosna je jedina, Allah je istina, za njega sam život dao. Ako govori ljepše od onoga koji poziva Allahu, čini dobro i kaže ja sam zaista musliman. Najavljujem našeg predavača, imao je veliku želju da dođe u nemuski kraj. Znači, od srca ga najavljujem i bojnom predavaču magistru Bedru Peniću. Hvala ti, ja ću ovdje pričati. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد
Doista svaka zahvala pripada našem gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala. Salavat, mir i selam na Allahu poslanika, alejhi salatu wassalam, njegovu časnu porodicu, njegove uzorite ashabe i sve ljude koji slijede put istine do sudnjega dana. Uvažena braćo i poštovani sestre, na samom početku, iako nije po protokolu, želim da vas obradujem sa jednom vješću koja je za sve nas i novitet. Allah nas je počastio da tu u prolazu je bio jedan insan koji je iz nama, drage države Kuvajt, pa je vidio ovaj lijepi skup, obradovan baš da je ovoliko ljudi došlo na jedno islamsko druženje, pa kada je vidio da će biti promocija knjige, pitao je koliko smo knjiga donijeli, pa ja ono skromno kažem koliko sam u šarana mogao staviti, reko 160 knjiga, kaže on, sve ti to podijeli, fi se bilila, veli, od mene noćas ovim ljudima. Tako da noćas nećemo ništa kupovati, ali morat ćete se malo više strpiti dok nas 150 izvučemo, treba će nam baš vakta. Pa dozvolite mi samo pola minute da to kažemo i na arapskom, pošto on je tu. Allah subhanahu wa ta'ala akramena al-lejle ennu barra bina zairun kerimun tajibun min devleti Kuwait wa hije devle šakika lil Bosna wa kad enfekat fil Bosna emualen kethiran lil muslimine wal islam. وهذه الليلة كان مفروض نعرف الحضور بعد المحاضرة بالكتاب الذي أنا صغير فقير إلى رحمة ربه مؤلفه وكان مفروض بعد المحاضرة أن تباع كتاب ولكن الزائر الذي هو شيخ مبارك الدوسري تبرع بأنه اشترى الكامل كتب وأنها توزع بعد المحاضرة مجانا نسأل الله سبحانه وتعالى يتقبل منه ومن جمعيته التي هو يأتي منها والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أوكي. Ne sekirajte se, meni nikad se nisu žalili da ne pričam glasno. Braću moja draga i cijenine sestre, vi ste mogli vidjeti da je tema večerašnjeg predavanja naslov Allahove vojske ne zna niko osim On. Ja ću na samom početku, kao što je to uvijek običaj, spomenuti nekoliko razloga zašto govoriti o ovoj tematici. Prva stvar, primjetno je da velik broj ljudi o svome gospodaru, Allahu subhanahu wa ta'ala, veoma malo zna, pa ovo predavanje je pokušaj da ljude upoznamo sa njihovim gospodarom i da ih upoznamo sa veličinom Allaha subhanahu wa ta'ala. S druge strane, pogledajte samo društvo u kojem živimo, evo imamo, iza sebe imamo novu godinu i vidjeli ste kako se ta nova godina i proslavlja. Ljudi veoma lako padaju u velike, ogromne grijehe. Grijehe zbog koji su prijašnji narodi bili uništavani, mi te grijehe činimo veoma lako. Pa želimo kroz ovo predavanje da ojačamo našu svijest prema Allahu, a samim tim, inša Allah, da umanjimo činjenje grijeha u jednom društvu. Isto tako, živimo u vremenu kada muslimani generalno, od istoka do zapada, su inferiorni, znači nisu onako kako bi trebali da budu. U svemu tome imamo ljude koji unose pesimizam u muslimane. Pa ovo predavanje ima za cilj da unese optimizam. I hvala Allahu, pogledajte koliko nas je samo ovdje uspjelo da dođe, da ostavi svoju kuću, ostavi svoju televiziju. U ovom ummetu ima hajra, treba biti optimista. Božji poslanik je u najtežim momentima, u bitci na Hendeku, obećavao muslimanima osvajanje velikih pokrajina. Pa želimo kroz ovo predavanje da vidimo Allahove vojske. Šta su to Allahove vojske? Ne da budemo poniženi, već da budemo optimisti onog momenta kada mi se budemo pridržavali vjeri i kada se vratimo Allahu i kada se u njega pouzdamo. Nakon toga vidjet ćete veličinu Allahovih vojski. Isto tako, ljudi u današnjem vremenu su nezadovoljni. Iako uživamo zaista, pogledajte samo od odjeći, od obući, u kući, mobitel, auto, sve živo imamo, ali su ljudi nezadovoljni, ne znaju zašto žive. Pa putem ovog predavanja želimo također da ojačamo svijest zahvale prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Na samom početku,
Kada govorimo o Allahu subhanahu wa ta'ala, ne možemo da ne spomenemo da je nemoguće spoznati Allaha subhanahu wa ta'ala, gospodara zemlje i nebesa, osim naukom, znanjem, iščitavanjem Kur'ana, iščitavanjem sunneta. Nažalost, velik broj ljudi nije svjestan da ova naša vjera, religija, islam, ona je religija nauke. Mi smo, moramo, pazite, vi znate da sam ja malo problematičan. Nekad govorim ono što je istina, pa makar bilo i teško za nas. Mi smo ostavili knjigu, ostavili smo naobrazbu, ostavili smo učenje. Koliko nas ovdje sad zna učiti u Kur'anu? A da ne rekim koliko nas zna arapski jezik? Pa braćo moja draga, ova nauka je, ova vjera je vjera nauke. Prvi ajet poslaniku objavljen nije klanjaj, niti posti, niti, već je prvi ajet iqra, uči. Da to bude pouka umetu, umete. Ako hoćete prosperitet, morate se obrazovati u dva pravca. Morate učiti svoju vjeru. I morate učiti dunjalučke nauke. Pa želim ovim putem, braću moja draga, da vam citiram samo nekoliko argumenata koji u islamu ukazuju koliko je bitno ići putem nauke. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam u vjerodostojnom hadisu koji bilježi Imam Tirmizija sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, kaže Allahu poslanik: "Men seleke tariqan yatlubu fihi ilman seleke Allahu bihi tariqan min turuqil dženne." Ko samo krene putem, ne da je postigao znanje, kaže Allahu poslanik, ko krene putem nauke, Allah će mu zbog tog puta olakšati put ka džennetu. Znači, braćo moja draga, hoćete put ka džennetu, a svi hoćemo, onda je to put naobrazbi. Sjedi, odvoji u svom životu pola sata sa Kur'anom, sa naukom, sa knjigom i tako dalje. Pa nastavlja Allahu poslaniku u hadisu i kaže: doista meleki postavljaju svoja krila pod noge onome koji ide putem nauke. La ilaha illallah. Meleki, Allahova odabrana stvorenja, kada vide čovjeka da je krenuo putem nauke, svoja mu krila postavljaju na njegove pute. Pa nastavlja Allahu poslanik i kaže: za alima, za učena čovjeka, istighfar čine stanovnici nebesa, stanovnici zemlje, kaže Allahu poslanik, i čak riba u vodi istighfar čini za alima, učenog čovjeka. Mi nekad onu ribu gledamo dole u ribnjaku, kolika je za tavi, mora li stati ili ne mere, a ne znamo da ta riba za nekog našeg alima istighfar čini. Kaže Allahu poslanik, pa čak mrav, mrav ono kada vidiš na njivi, kada kupiš sjeno, on hoda po njivi i istighfar čini za ulemu. Pa kaže Allahu poslanik u nastavku: mojte se javljati na mobitel, Allah vas nagradio, na predavanju smo. Hadžija, Hazreti Bila, da reci, kritikuje me predavač. Dobro. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: vrijednost učenog nad pobožnim je kao vrijednost mjeseca kada je pun u 15. noći u odnosu na ostale zvijezde. Ste vidjeli koliki je mjesec, a pored njega one zvijezdice? Tako je razlika između alima, učenjaka, i između, pod navodnim znacima, običnog insana. Kaže Allah poslanik u nastavku, sve u jedan hadis: doista su učenjaci naslijedili poslanike. Poslanici ne ostavljaju, kaže, pare, ni dirheme, ni zlato, ni srebro. Oni ostavljaju ilm, i ko uzme taj ilm, uzeo je nešto veliko i vrijedno. Pa je, braćo moja draga i cijene sestre, ova naša vjera, vjera nauke, vjera naobrazbi. Nakon toga, s druge strane, obrnuto tome, neznanje kojeg mi vidimo na svakom koraku, neznanje je, braćo moja draga, najveći neprijatelj čovjeku. Ima li neko među nama ko voli da mu neko rekne: ma daj, bježi, neznalicu jedna? Svako voli da mu rekneš: profesore, ovo ili ono, da je učen. Ali neučen, neznalica, niko to ne voli. Ako pogledamo u Kur'anu, nikada se neznanje ne spominje u lijepom kontekstu. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, govoreći o Musa'u alaihi salatu wa salam:
قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. الله سأتيكن da budem neznalica. Musa alaihi salatu wasalam. Mi, braćo moja draga, budimo otvoreni. Allaha mi dosta nas određena pitanja o namazu koje 5 puta klanjamo ne znamo. Da ne govorimo zašto se proširio sihr kod nas. Zašto se proprijerilo sujevjerje? Zašto čitamo horoskope? Zašto gledamo u kašike? Zašto gledamo u filđane? Zašto čitamo u horoskopu da nam neko rekne da smo jarci i blećimo? Jer ne znamo, ja rab. Da ti neko rekne na cesti da si jarac. Zizno bušavar 16 puta. Ali kad ti horoskop napiše da si jarac, blećiš i vićeš istinu, mi reku. Čovjek ti napravi hamailju, prodat je za 500 eura. Ja rab, neznanje nas ubi. Pa moramo imati vremena za nauku, ako ništa, za osnove vjere da i naučimo. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu vjerodostojnom, uzvišeni Allah neće uzdići znanje na način da će ga iščupati iz grudi ljudima. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, inna Allaha la yaqbidu lilma intiza'an yantazihu min al-ibad. Neće ga uzeti znanje tako što će ga iščupati iz grudi, već će umirati ulema. Pa kad ne bude, kaže ulemi, Allah poslanik kaže, ljudi će pitati oni koji ne znaju. Pa kad ju pitaju, oni će odgovoriti bez znanja. Pa će, kaže, sebe odvesti u zabludu i oni koji su pitali. U vjerodostojnom hadisu Allah poslanik kaže, pred sudnji dan će se proširiti neznanje. I mi tako mi Allaha sada vidimo koliko se neznanje proširilo. Da ljudi vjeruju sihribazima, ljudi vjeruju horoskopima, ljudi glataju, gledaju u filđan, Allaha mi svevišnjeg, dovedite dijete iz 3. razreda osnovni. I reci mu, sine, e vidiš, sad smo popili kafu. I može li ono od kafe i nama pokazivati sudbinu? Ta lan, dijete će se ufat za stomak, počet će se smijati, da reće, babo, nemoj zezava, dječe mi to pokaziva sudbinu. Hazreti neka Azra bacila kašike, kako god ih baciš, peravo će spast. Kaže, po kašikama, ne idi sutra na posao, poginčeš. Ja, rab, ljudi vjeruju u grah, u kašike, u horoskope. Horoskop mi kaže, rekao, jer je on jarac, ima travi, pašćemo, dobra, dobra nam je sezona i bleči. Allahu, i ljudi vjeruju, ljudi vjeruju. Jedan dan ne ušivam, jedan dan ne perim, jedan dan ne sijem, jedan dan... Ja, Allahu svevišnji, neznanje nas ubi, tako mi Allaha svevišnjeg. Najveće neznanje, opet povrh svega toga, jeste da ne znamo ništa o našem gospodaru. Kada bi sada slučajne prolaznike pitali, gdje nam, molim te, reci šta ti znaš o Allahu? Gdje je taj Allah, kakva su njegova imena, kakva su njegova svojstva, vidjeli bi koliko malo znamo o našem gospodaru, a to je najveće znanje, da spoznamo Allaha subhanahu wa ta'ala i na kraju krajeva, kada spoznamo njega, onda tek možemo znati zašto smo na zemlji. Pogledajte Evropu, pogledajte Ameriku, pogledajte Australiju, ljudi vallahi ne znaju zašto su stvoreni, ne znaju zašto žive. Pa je veoma bitno da čovjek spozna Allaha, nakon toga da spozna da smo mi stvoreni, da robujemo Allahu, da smo njegovi robovi i da nam je to velika čast. Hajde kratko samo, prije nego počnemo govoriti o Allahovim vojskama, da vam spomeni malo argumenata o veličini Allaha, o veličini njegovih stvorenja. Čudno je, kako se danas imate u školama da se uči da je čovjek nastao od majmuna. Samo kako bi se pobjeglo od činjenice da je Allah stvorio insana. Pa ljudi, što se jedno meni pred zgradom i zajutra Mercedes ne stvori? Ne more paša, moraš izbrojati paše, pare pa otići kupiti se Mercedesa. Ali su mogla zemlja i nebesa i insan nastati od majmuna. La ilaha illa. I to se uči i po školama. Nastao čovjek od majmuna. Dobro, kažemo, hajde neku osnovnu pitanju, sad neki učenik se javlja učitelju, učitelju, a što danas majmuni ne prelaze u ljude? Učitelj zablokira, pa kaže, sine, znaš šta je, onaj prvi majmun koji je prešao, on je dol bio u Africi i kaže ovima ostalima, ne prelazite u ljude. Sjedi tu na drvetu, jedi banane, paša, ovdje moraš ići u rudnik,
moraš radit, moraš se ženit, moraš djecu odgajat, sjedite tamo gdje ne prelazite. Ko nekad su majmuni prelazili, u ljude više ne prelazi. Ali to se u školi uči Arab. Da majmuni su, nastao čovjek od majmuna. Zašto? Samo da ne reknemo da ga je Allah stvorio. Ako reknemo Allah ga stvorio, odmah je pitanje, a imamo li mi kakvu obavezu prema tom gospodaru? Imaš robe obavezu da klanjaš, da postiš? Ovako, nastao si od majmuna, imaš ličnu DNK. Šta misliš da smo, ne daj Bože, nastali od majmuna? Ne daj Bože. I genetiku ti potegne, žena se porodi, rodi majmunče. Jer je potegla genetiku. Žena trudna vodi odmah na tamo pregled. Je li majmunče ili naše? Naše! Alhamdulillah, nema majmunčad. Jer genetikom ljudi potegnu 10. lozu. Pa valjda bi neko potegnu majmunče neko da rodi. Nikad se hiljadama godina niko majmun nije rodio. Ali šuti, Darwin je rekao, od majmuna smo klimaj glavom i šuti, Allah te uputio, šta ti pišću pametuješ? Pa smo mi stvoreni, nas je stvorio uzvišeni, Allah stvorio Adema i Havu, pa smo nastali od njih. Stvorio je čovjeka da Allaha robuje. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. On je stvorio život, stvorio je smrt. Da vas iskuša. Vi ste iskušani sa mnom zajedno. Ovo je ispit. وَنَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ Ljude i džine nisam stvorio radi samo jedne stvari. Da robuju Allahu. Robovati Allahu ne znati cijeli dan biti u džamiji. Već znači od momenta kada ustaneš iza jutra pa dok legneš spavati da svoj život uskladiš sa propisima Islama. To je robovanje Allahu. Mi smo zbog toga stvoreni. Nismo stvoreni, niti smo nastali od majmuna. Pogledajte samo opis Allaha Đelešanu. Na preko 30 mjesta u Kur'anu Allah Đelešanu kaže وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ Allah je sve mogući. Jeste nikada razmišljali, nama je problem, ne čitamo Kur'an, la ilaha illallah. Šta misliš da otvoriš Kur'an, imaš problem sa ženom, sa djecom ili sa mužem, ili, i dođeš u Kur'anu, Allah Đelešanu kaže وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ Allah je sve mogući. Ne postoji nešto što tebi može pasti na pamet da to ne može uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. Treba li veći opis Allahu od ovoga? وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ On je sve mogući. Uzvišeni Allah, ako nešto želi, يَقُولُ لَهُ كُنْ فَيَكُونَ Samo rekne, budi, i on odmah bude, jer je on gospodar zemlje i nebesa. Evo nekoliko, samo molim vas, nekoliko imena uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Alim, Allah subhanahu wa ta'ala sve zna. Ono što je u tvojim grudima, što nikad nikom rekao nisi, ni svojoj majci, ni ocu, ni sestri, ni bratu, ono što je u tvojim grudima, alimun, bidati sudur, on zna šta je u vašim grudima. Kaže uzvišeni Allah, inna Allahe bi kulli shay'in alim, doista Allah sve zna, i javno, i tajno, sve zna. Zamislite kada čovjek samo ovo zna. Ne trebaju mu više kamere u firmi da ga prati. On zna da ga Allah vidi. On zna da meleci zapisuju. I to je rahatluk na dunjalku. Neko ti nanio nepravdu, neko pomjerio menjik, neko ukrao, neko zakinuo, neko slago na tebe. Allah sve zna. Svi ćemo doći na sudnji dan. Zato su vjernici u najvećom rahatluku. Kad ga zadesi mu sime, njemu je rahatluk, on čeka sudnji dan. Smješka se. Znalo je biti selefa koji kada mu neko ukrade nešto, on plaće. Kažu, zašto plaćeš? Žao mi ga, kaže, kako će doći na sudnji dan sa onim mojim parama. Pa Allah subhanahu wa ta'ala sve zna. Njegovo ime je Alim, sveznajući. Allah je Semi' koji sve čuje. U trećem džuzu, kad se mi Allah Đelešanu počne i kaže Allah je čuo govor one koja je došla tebi poslaniće da se požali na svog muža. A Iša koja je bila u istoj sobi, ja kaže čujem tu ženu nešto priča, ja je nešto čujem, nešto ne čujem.
Allah Đelešanu kaže iznad sedam nebesa, kad se mi Allah, Allah je sigurno čuo iznad sedam nebesa onu koja ti je se na svog muža žalila. A Aisha ne čuje na metar. Uzvišeni Allah čuje iznad sedam nebesa. Isto tako uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala El Basir, onaj koji sve vidi, kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala innehu bi kulli shay'in basir. Allah sve vidi, vidi. Allah sve zna, Allah sve čuje i Allah sve vidi. Treba li veći nadzor mu'minu? Može li insan koji zna da Allah vidi, da Allah čuje, da Allah sve zna, može li on spustiti roletne i upaliti nešto nemoralno na televiziji? Nemoguće, jer zna da ga Allah vidi, da tu Allah zna. Isto tako, Allah je hakim, mudri. Mi nekad nešto, evo, ja to ne opravdavam. Što dok li smo mi došli, to je nešto drugo. Ali Allah je hakim, ovo ummeta, ima svoju mudrost kod uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Allah je hakim. Neka ti se desi u kući neki musibet, pa razboliš se. Znaj da je Allah mudar. Asa en takrahu še'en, wa huwa khairun lekum. Kaže Allah Đelešanu, možda nešto ne volite, a u tome je baš za vas hajr. A možda nešto volite, a u tome je zlo za vas. Pa se insan treba prepustiti Allahu i njegovom kaderu. Pomiriti. Zadesio me musibet, elhamdulillah. Allah zna šta je hajr za mene. Koliko puta se ispostavilo nešto hoćeš, na kraju ispostavi se da to nije bilo dobro za tebe. Pa se insan, kada shvati da je Allah subhanahu wa ta'ala hakim, mudri, sve se događa sa mudrošću. Isto tako, Allah je halim, blagi. Zamisli, braćo moja, da imaš svoje rođeno dijete. Jednom te ne posluša, dva puta te ne posluša, tri puta te ne posluša, 10 puta te ne posluša. Svakako bi se naljutio, pa bi ga možda istukao. A koliko je ljudi na planeti koji krše Allahove propise? Jeste vidjeli za Novu godinu? 50.000 u Sarajevu, 40 ovdje, 30 ovdje, muzika, alkohol, prostitucija. Kaže Allah Đelešanu, لَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ. Kada bi Allah ljude kažnjavao za grijehe njihove, ne bi niko na planeti ostao, ali je Allah blag, halim. S druge strane, Allah je tawab, prima pokajanje. Kod nas dođeš čovjeku, jednom ga udariš, izvini komšija, ok. Dva put, izvini, ok. Tri put, nema više halala, završeno. Kod uzvišenog Allaha, da nisi obavljao namaz 50 godina i pokucaš, gospodaru, ja bi sutra počeo klanjati. Kod gospodara su ti vrata uvijek otvorena. Zašto? Jer je on tawab, prima pokajanja svojih robova. Mi, nažalost, nekad nam se desi, imamo mladinca ili starog čovjeka koji je bio u kladionici, koji je bio ovdje ili ondje. Dok je bio u kladionici, nikom ne smeta. Nekada. Kad taj stavi bijelu kapu i uđe u džamiju, što ćeš ti u džamiji? Pa neka ga bolam, bolje je u džamiji nego da bude u kladionci. Ali nama nešto teško u džamiji. Kaže, ma do jučer je bio. Pa bio, bolje neka ga nek se vrati. Pa mi imamo problem, toliko su nam grudi tjesne, da nam je teško kad neko hoće nahađ. Ma on kaže, hoće nahađ, znam ga prije 20 godina. Ja, rab. Znači, po tebi se ne može nikako više popraviti. Gotovo, završena stvar. Pa je Allah tawab. Allah prima pokajanja svojih robova. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, doista uzvišeni Allah pruža svoje ruke danju, cijeli dan, da bi primio pokajanje onih koji su griješili noću. A cijelu noć drži pružene ruke da bi primio pokajanje onih koji su griješili danju. Pa gospodaru možeš pokucat kad god hoćeš. Wallahi svoju mater ne možeš. Ja nekad nazovem mamu, ne javlja se. Otišla negdje, ne je bolesna i tako. Gospodaru, kad god pokucaš, njegova vrata su otvorena. Inna Allahe yaghfiru dhunube jami'an. Allah oprašta sve grijehe. Nemojte ljude odgoniti od Allaha. Nek se ljudi vrati, nek se ljudi popravi. Pa je Allah tawwab. Isto tako, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala je ar-razzaq, onaj koji daje nafaku. Moramo opet biti otvoreni.
Koliko nas propusti namaz zbog nafaki? Ljudi, pa zar ne vidite da Allah daje nafaku pticama, daje nafaku kravama, daje nafaku na kraj krajeva nevjernicima koji ne vjeruju u Boga? Pa zar da ostavi tebe, Allahov robe, zbog namaza? Ali kaže, vađib je, farz je za nafakum. Farz, svakako, ja nisam od onih, da ne pomisli neko došao Pezić sa Hadži Turabijem iz osme galaksije sletio i samo kaže zikret. Jok, vallah, ja sam sa sela i rezao drva i kopao krompire i oro i zubio, nema šta nisam radio. Ali se može, Allahu ekber, na njivi klanjaš i nastaviš. Može se. Allahove obaveze nakon toga dunjaluk. Čovjek ne smije dozvoliti sebi da dunjaluk kod njega vrijedi više od ahireta. Wallahi ću vam reći večeras nešto, možda će vam biti teško. Zbog jednog namaza možeš izgubiti džennet koji je vječan, u kojem ćeš gledati u Allaha subhanahu wa ta'ala, gledati u poslanike, gledati u Muhammeda alaihi selam, gledati u Ebu Bekra, u Omera, u Osmana, u Musa alaihi selama, u Isa alaihi selama. Zbog jednog namaza to sve možeš profučkat. Pa zar zaslužuje cijeli dunjaluk da izgubimo vječni ahiret, da izgubimo džennet? Pa insan treba neprestano da se preispituje. S druge strane, poslušajte samo neke hadise, kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, da samo pokušajem, ne znam da li to ja uspijevam, da dočaram koliki je naš gospodar. Poslušajte ovaj hadis koji bilježi ima Muslim od Ebu Zera radijallahu ta'ala, duži hadis. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, kada bi se svi ljudi i svi džini, svi ljudi i svi džini od prvog do posljednjeg, od Adema alejhi selam do jeumil kıyame, do sudnjeg dana, svi se ovako ko mi sad okupili i svi od Allaha zatraže šta god hoći, hadis kod imama Muslima, 1000% vjerodostojan, okupili se svi ljudi i svi džini na jednu poljanu i svi od Allaha zatraže šta god hoći i Allah svima dadne šta su tražili, kaže Allahu poslanik, to neće iz Allahovi riznica umanjiti onoliko koliko umanji igla kad se zamoči u more. Otište nekad na more, pa se sjetite ovog hadisa. Uzmite iglu i zamočite je u more. Šta može na igli doći? Ništa, jedna kapljica. A more i dalje toliko. Tolike su Allahove riznice. Šta mislite onda koliki je naš gospodar? I onda dođe Bošnjo i čuje, kaže, hajja ala salah, hajja ala felah, dođi bolan na spas. Što ne naučimo u metefu, šta znači dođi na namaz? Dođi na spas. To ti je spas, vallahi, to ti je spas. Inna salate, tenhanil fahša, namaz odvraća od loših dijela. Allahu poslanik koji je znao svoga gospodara, sve se vraća na spoznaju. On kad bi klanjao, kaže Bilalu radijallahu anhu muezinu, aqimi salat, erihna biha, ma de, kaže, prouči ezan, pa da se odmorimo u namazu. Oni se odmaru u namazu. Toliko je klanjao noćni namaz da su mu noge oticale na filu, ne farze, na filu. Mi ne možemo farze klanjati. Allahu poslanik alejhi selam kaže, prvo djelo na sudnjem danu, kad stadneš pred Allaha, bit će pitano namazu. Pa ako namaz valjadne, valjaće i ostalo. Ne valjadne namaz, neće se gledati u ostala djela. Čemu se možemo nadati ako nemamo beš vakt? S druge strane, pogledajte veličinu Allaha subhanahu wa ta'ala kroz njegove neke postupke. Svi vi znate onaj poznati događaj u Kur'anu, na dosta mjesta Allah govori o Musa'u, čak možda poslanik o kojem Kur'an najviše govori je Musa alaihi selam. Nemam vremena da citiram ajete na arapskom, citirat ću samo prijevod. Kaže uzvišeni Allah, pa kada jedni druge ugledaši, Musa alaihi selam krenuo sa svojim narodom da pobjegne od faraona. Faraon, vidite šta znači nasilnik. Neće da pusti ljud, pusti to došli ljudi, neće da budu kod tebe. Jok, za njima da ih ubijemo. Pa došao Musa alejhi selam, leđima okrenut moru, a ispred faraon sa vojskom.
kada su Musaovi sljedbenici ugledali, ide faraon vojska, inna le mudrakun, stigli će nas, gotovo, nemo šumore. Pogledajmo Sali i Sevetu. Pogledajte što znači jetin, pogledajte što znači vjera, pogledajte što znači Allahova pomoć, koju smo mi ovdje gledali na linijama kad je Allah Đelešanu pomagao našemu džahide sa svojim melekima. Kaže Musa, kella, nemoguće da nas stignu. Inne me'ije rabbi, ja imam sa sobom gospodara, nemoguće da nas stignu. La ilaha illallah. Pogledajte snage i ubjeđenja. Pogledaj snage i ubjeđenja, nemoguće da nas stignu. Vide i ugledali, kaže, vjenuj, iza more. Kaže Allah Đelešan, pa smo mu naredili, udari more štapom. Pa je Musa alejhi selam, imao je sa sobom 12 plemena, udario more 12 puta, pa se more procijepilo, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, pa su toliko bili duboki procijepi da su bili ko velika brda. More se procijepilo, nisu to bile mašine, Musaov štab, ali to je Allahova vojska. Allahu je pokorno more, kada Allah kaže moru, rascijepi se, ono se rascijepi. Blago se onome ko osjeti slast imana, ko shvati koliki je njegov gospodar. Ibrahim a.s. on je se podigo, otišao polupo kipove, kad su ga ufatili, jesi li ti? Jesam. Kolika je mržnja bila prema Ibrahimu, mogli su oni njega baciti u vatru koja je metar sa metar, izgorit će. Jok. Kaže, daj veliku vatru, toliko veliku, da ga iz katapulta izbaci u vatru. Ne mreš ga donijeti blizu vatri. Kad su ga ispalili u katapultu, kaže Ibrahim alejhi salatu vesselam, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, meni je moj Allah dovoljan, na njega se oslanjam, u zraku leti u vatru. Allah dželešanu kaže u Kur'anu, pa smo rekli vatri, kuni berden wasalamen ala Ibrahim, vatro, gotovo, danas ne pržiš. Zbog čega? Zbog Ibrahima. Danas budi hladna i spasonosna. Ne samo hladna, jer kažu učenjaci da je Allah rekao budi hladna i Ibrahim se smrzu. Ne. Hladna i spasonosna. Kad neko shvati veličinu Allaha. Čak ima predaja gdje je rečeno, Džibril došao Ibrahimu dok leti u zraku. Veli, treba li ti šta god? Veli, od tebe ili od Allaha? Od mene? Ne treba. Ne treba mi, kaže, ništa. Ja imam gospodara, subhanahu wa ta'ala, Allaha stvoritelja zemlje i nebesa. Kad je Ebu Ala Hadrami, jedan vojskovođa u prvim generacijama, šta znači iman. Kad je došao do mora, dotjerao nevjernike do mora, nema dalje. Kaže da znam da ima neko prikomora, išao bi prikomora. Kaže svoje vojsci, 4000 vojnika, to je zabilježeno sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. 4000 vojnika sa devama i sa konjima, pješice i prekomora prešli. Nikome se noge skvasile nisu. Kada se insan osloni na Allaha subhanahu wa ta'ala, stvoritelja zemlje i nebesa, vidite Allahovi snagi. More, kada prolazi kroz njega Musa, alejhi selam, u Kur'anu kaže, provedi svoj narod po suhoj zemlji. Ja Rab, evo mi, kad je, evo, hoćemo mi pregraditi Bosnu, kad pregradimo mi Bosnu, dole je mokro, normalno da je mokro jer je voda tekla. Allah kad je dao da pukne more na 12 mjesta, provedi, kaže Musa, svoj narod po suhoj zemlji. Suha, da se ne bi slučajno ublatili. U svim tim valovima koji su spojili se nad faraonom i njegovom vojskom, svi mrtvi, nikog nema osim jednog. Ima faraon. Kaže Allah Dželešanu, danas ćemo samo tebe sačuvati, da bi ostao dokaz ljudima prije, poslije tebe. I danas, eno ga skvrčen dole u Egiptu stoji. Allah ga ostavio kao poniženje. Hoćeš da naudiš Allahovom odabranom robu Musau? Sad ćemo tebe ostaviti. I oni ga balzamovali. I oni ga ostavili i danas dan enoga dole skvrčen stoji. Jesi vidio Allahovi veličini? Toliki valovi, tolika sila. Hodi, ti ćeš ostati. Da ostaniš, hoćeš, on je za sebe govorio, ene rabbukumul a'la, ja sam vam gospodar. Hodi gospodaru, da te vidimo. Kad se insan osloni na Allaha, kad shvati njegovu veličinu, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. S druge strane, kad vidite Allahova stvorenja, kaže Allah Dželešanu, baš u suri koju su nam učili naši hafizi, Allah je stvorio 7 nebesa.
Pogledaj u njih, ima li nešto da nema u skladu? Kaže, sumarđil basara karateni, da još koji put pogledaj u nebo. Pogledaj mi što god napravimo. Napravimo cestu, za 2 godine se nahedla. Napravimo auto, za 3 godine se pokvarilo. Šta god napravimo, pokvarilo se. Šta mislite da se tako nebesa i zemlja pokvari? Koliko gore zvijezda i planeta se okreće i sve u skladu. Zašto? Jer je to od Allaha. Mi šta god napravimo, u nas se pokvari. Ali smo mi robovi, a to je naš gospodar. Pa je Allah stvorio zemlju i nebesa. Mi, vidi koliko smo slabi, ali nećemo mi da prihvatimo činjenicu da smo slabi. Mi još nismo izmjerili koliki je kosmos. Izmislili veliki teleskop Hubble, šeitan, i još kaže, kad sad smo tek došli da ne znamo koliko ima kosmosa. Mi još ne znamo gdje je kraj kosmosa. 100 milijuna hiljada svjetlosnih godina, e kad doješ kaj na kraj, e tek sam još ima 100 milijuna. Ja rabena, ja rabena. I onda dođe insan i ruči, ruči beuči, ko june kad se najede kikirikija. Buu, psuje Boga. Čovjek, imate ljudi, psuje Boga. Psuje džamiju, psuje poslanika. Ja rab, molekula, vallahi, vallahi, da odeš gore u kosmos, daleko iza mjeseca, pogledaš zemlju, ona vlišna. Na toj zemlji robova ima 6 milijardi poput tebe. I ruči, čovjek neće klanjati. Molekula si bolna, vallahi si ko molekula. Ko atom mali. I čovjek ruči, neće da bude pokoran, ne boji se vatre. Ma kud svika i tu i mali mujo, smije mi ja u vatru. Kako insan može biti gord? Kako insan može biti čudan? Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, o insanu, o fi enfusikum, efe la tubsirun. U vama samima dokazi, vallahi vam kažem, a vjerujem da ovdje ima ljudi koji studiraju medicinu. Ne mogu da vjerujem da može na planeti neko studirati medicinu da nije musliman. U jednom ovoličnom tijelu da ima toliko sistema. Vi kad vidite samo bubrege, gušteraču, jetru, srce, kada vidite nervni sistem, kada vidite sistem reprodukcije insana, tako mi Allah da ti mozak stani. I sve to u jednom insanu. Mozak, oči, uši, dodir. Zato Allah je rekao, ufijem fusikum, efele tup sirun. Čitajte malo, a nemojte samo Google koristiti za utakmice. Pročitaj koliko dnevno litara krvi proradi bubrezi. Jok, pa šta ja, to nasto od majmuna. Ja, rabija, odi vam Allah, ti je te u šamari. Od majmuna. Je, ko rekli da jesi od majmuna, ti jesi od majmuna, Allah te uputio. Toliki sklad i toliko savršenstvo, što danas ne nastane nešto samo od sebe. Zemlja i nebesa, kada je desio se neki prasak, i eto ga, hop, nastala zemlja i nebesa. Allahu sve viš. Samo da ne bi rekli ima Allah. Daj, slušat ćemo Darvina. Vofi anfusikum, afaratu psirun. I u vama samima imate dokaze. Dokaze veličine Allaha. Isto tako, pogledajte Allahova stvorenja. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, jedne prilike sjedi, pa je se začuo jedan tup udar, nešto tupo, tupo. Kažu, Allah poslanik, šta je ovo? Kaže Allah poslanik, to je kamen. Bačen je sa vrha džehennema prije 70 godina. I 70 godina je letio kroz džehennem. Danas je, kaže, došao na dno. Kaže Allah dželešanuhu, يَوْمَ نَقُولُ لِجَهَنَّمَ هَلِ امْتَلَأْتِ وَتَقُولُ هَلْ مِنْ مَزِيدٍ. Kad tog dana reknemo džehennemu, jesi li se napunio? Kaže, ima li još? 70 godina kamen leti kroz džehennem. Što mislite da uzmete kamen iz aviona gore koji leti na 10.000, bacite. On je možda za minut i po dva na zemlji. Kamen 70 godina leti iz vrha džehennema do nadno. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, kad dođe se na sudnji dan, džehennem će dovući 70.000 meleka, odnosno džehennem ima 70.000 ručaka ili povodaca,
Za svaki povodac vozi 70.000 melika. Znači 70.000 puta 70.000. 4 milijarde i 900 miliona melika vozi džehennem da ga dovuku na sudnji dan. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, ima na nebesima Kaaba koja se zove Bejtul Ma'mur. Kada je Boži poslanik bio na mi'rađu, na sedmom nebu, pa je vidio tu Kaabu, kaže mu Džibril, vidiš ovu Kaabu? U nju svaki dan uđe 70.000 meleka i iziđu. I više se nikad ne vrate u nju do sudnjeg dana. Šta mislite koliki je broj meleka svaki dan od kako je Adem alejhi selam stvoren? Pa do danas. Po svaki dan po 70.000 meleka uđe u tu Kaabu, klanja i iziđe i više se nikad u nju ne vrati. A ja vam ovo sve govorim da shvatite, ako džehennem treba da dovuče 4 milijarde i 900 miliona meleka, koliki je naš gospodar? Kaže Allahu poslanik, Allah mi je dao dozvolu da vam malo pričam o veličini meleka. Jedan melek od 19 meleka koji nosi arš uzvišenog Allaha, kaže, od njegove resice uha, od ovda do ovdje, od ovda do ovdje, 70 godina, 70 godina putovanja, od resice uha do ovdje, do ramena, toliki su meleki. I meleki voze 4 milijarde i 900 miliona. Šta mislite koliki je naš gospodar uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala? I sad dolazimo do srži našeg predavanja, trebam završavati da idem kući. Vojske Allaha. Dođu ljudi pa ih uzme panika, optimizam, muslimani, šta ćemo, kako ćemo? Wallahi, samo da se vratimo Allahu. وَمَا يَعْلَمُ جُنُودَ رَبِّكَ إِلَّهُ. Vojske njegove ne zna niko osim on, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. Pa primjera radi, meleki. Na Bedru kad su muslimani se borili protiv Kurejšija, Kurejši je bolje naoružani, muslimana 300 njih 1000. Allah dželešanu kaže u suri Enfal, poslaću vam 5000 meleka da vam pomognu. Kaže jedan ashab, ja trčim za mušikom, trčim za njim u borbi, samo odjednom, kaže, čujem iznad sebe, kaže, udar bića, on pade. Kad sam to, kaže, poslije ispričao poslaniku, kaže, to je došla pomoć sa trećeg neba. Allahov pomoć kad dođe, ne može se protiv toga niko boriti, ali treba zaslužiti Allahovu pomoć. Sva je poenta u tome koliko ćeš ti biti odan Allahu. Kad dođe 5 do 12, vidjeli ste kako je Allah subhanahu wa ta'ala spasio Ibrahima. Zašto? Zato što je Ibrahim pokorni rob. Junus alejhi selam skoči u more. Allah naređuje kitu. I to je Allahova vojska. Idi progutaj ga. Pa ćeš ga poslije vratiti gore na obalu. Kad je dole čuo, kaže, čujemo neki glas, meleki govori, ne vidimo nikog, neko zikri. Čuje se glas Junusa alejhi selam utrobi kita. To nam je bitno, za Allaha da znamo u blagostanju, sada. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, znaj za Allaha u blagostanju. A kad dođu teški momenti, tada će Allah za tebe znati. A ne mi čekamo da dođu neprijatelj, počne pokolj, ja rab, nema sad, eto ti, završena stvar. Znaj za Allaha u blagostanju, pa će on znat za tebe kad te bude teško. A kako će to pomoć biti? To nemoj, vi znate, vjerujem da ste čitali u Kur'anu, a mimo toga u siri Božijeg poslanika u hadisima, jeđuđ i međuđ, kada se pojavi, to je nešto neopisivo. Kaže Allah poslanik, peće preko Taberijskog jezera i jedinom će ga popit. To je neopisivo. Znate li kako će biti uništen? Ne znamo. Allah će ih uništiti crvima koji će im kičmu pojesti. Allahova vojska su crvi, čoveče. Oni se moraju pokoriti. Jeđuđ i Međuđ, kojima niko, Isa ali selam i muslimani, nisu mogli dati nikakav otpor. Pustite, ima za njih vojska. Dolazi, crvi će ih pojesti. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Samo je bitno da mi budemo kako treba. Allahove vojske neće zakazat. Allahove vojske ste vidjeli malo, Florida, vjetrovi, Iran, trese se, zemlje trese. Sve vallahi, kroz Kur'an opisano, Allahova vojska je vjetar. Allah Đelšanu kad govori o bitci na Ahzabu, kaže pa smo poslali na njih vjetar. Vođunuden, vojsku koju niste vidjeli. Vjetar je Allahovo, more je Allahovo.
Učimo svijelem te rekejfe. Fa'ale rabbuke bi ashabi fil. Kada je Ebraha došao da sruši pjabu. Mušici to doba u Meki, kad mi nemamo ništa, otišli na brdo i kažu mi znamo da ova kjaba ima gospodara, on će nju braniti. Pa je Allah poslao ptice na Ebrahu i njegovu vojsku. Toliko je to bila vojska velika da mu niko nije mogao dati otpora. Slonovi! Pa su to ptice uništile sa kamenjem. Nije nama bitno kakva će pomoć biti. Nama je bitno da budemo dobri Allahovi robovi. Allahove vojske su more, vjetrovi. Poslušajte kad govori Allah subhanahu wa ta'ala o Benu Israilu, kaže... Zato smo mi na njih slali i poplave. Imali smo, Boga, mi ovdje poplava, pa eto, za razmišljati. Skakavce! Ste vidjeli danas dan skakavci? To je Allahova vojska. Skakavci i krpelje, i žabe, i krv. Sve je to Allah poslao na Benu Israil. Poplave, krpelji, gdje god krpač po tebi. Sve je to Allahova vojska. Sve se Allahu pokorava. Zemljotresi. Koliko prijašnjih naroda je uništeno zemljotresima. Strah, kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, id juhi rabbuke ilal melaiketi, enni ma'kum, fe thebitu alladhina amenu, se ulqi fi kulubi alladhina kafaru ru'b. Kaže Allah Želešanu, a ja ću u srca nevjernika ubaciti strah. I poslanik kaže u vjerodostojnom hadisu, potpomognut sam sa 5 stvari koje nisu date prijašnjem nijednom poslaniku. Jedna od njih kaže, pomognut sam ja i moj umet sa mjesec dana straha od mene, pa mjesec dana hoda, neprijatelj se mene boji. Vi znate u ratu šta je najbitnije? Najbitnija je panika u tuđim redovima. Kad Allah ubaci strah u srca, nema više borbi, pobjeda je sigurno. Pa nije bitno, braćo moja draga, da mi riješimo kako će doći Allahova pomoć. Nama je bitno da mi definišemo svoj odnos prema uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. S druge strane, već smo malo govorili o tome, privodimo kraju, inša Allah, biznillah. Insan, koliko je insan slabašan. Vidjeli smo ono malo prije kada ga pogledamo s mjeseca, ozgor kolišnije. Ali, braćo moja draga, jeste li ikad razmišljali, Allah je na više mjesta kaže u Kur'anu, a zašto insanu ne pogledaš od čega si stvoren? Od kapi sjemena je insan stvoren. La ilaha illallah. Od kapljice sjemena, pa ta kapljica sjemena raste da postane insan. I ta kapljica sjemena nosi genetiku od tvog oca ili tvoje majke. Ja sam dok sam privaktil imao kosu, ovdje imam jedan svrtak. Sva muška djeca, svi ovdje imaju svrtak. La ilaha illa, tok što god vidim na svojoj djeci da liče na mene, prvo što mi naupadne na pamet, da je kapljica sjemena prenijela je svu moju genetiku na moju djecu. La ilaha illallah. Koliko insan slab, nastao od kapljice sjemena, od spermi. I onda insan opet ne želi da bude pokoran uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Za kraj, braćo moje drage i cijenjene sestre, kako upoznati Allaha zaista za kraj? Što više se družiti sa Kur'anom. Što više druženja sa Kur'anom, jer izvor spoznaje Allaha je Kur'an i sunnet Božijeg poslanika. Pa Allah vas nagradio. Znam da je teško. Znam da imate posla. Ali ko što imamo vremena za utakmice i serije i filmove, moramo imati vremena i za Kur'an. Hajde, evo jedno pitanje. Nagrada je knjiga. Osim Uzeira efendi. Kad smo zadnji put neko ko je učio Kur'an 90 minuta da nije se podigo s mjesta? 90 minuta u komadu da je učio Kur'an. Evo ga, hađija, svaka čast, ali vidi koliko nas. Dobro, koliko smo utakmica pregledali. Ko je gledao makar jednu utakmicu životnik podigne ruku? Ja dižem i ruke i noge i sve, i prste, sve živo. Kad učiš Kur'an 90 minuta, grah ti nikne iz ušiju, mahu ne bereš. Ne mreš, pa učiš 10 minuta, svi šeitani vire iz tebe. Udarlo se dijete, gori nešto, upalo nešto, zvoni neko. Ovo, on, ne mreš ga uči 10 minuta da si kruh. Kad je utakmica, nagneš se, paša, vako, 90 minuta, vako prođi. Ako imamo vremena za šeitan, 22 čovjeka ganjaju jednu loptu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Turske serije, španske serije, italijanske serije, sve šeitanluci.
Ako imamo vremena, a ne smijemo za to imati, onda moramo imati vremena za Kur'an. Allah Dželešanu kaže, to je knjiga u kojoj je slava vaša. Pa ako hoćemo slavu, moramo se vratiti Kur'anu. Isto tako, da čovjek razmišlja o Allahovim stvorenjima, ono što smo malo prije spomenuli. Za kraj, evo nekoliko blic pitanja i time završajmo. Da vidimo da li smo mi od onih koji zaista su spoznali Allaha ili nisu. Malo se opustite, imat ćemo poslije učenje Allaha, pa ćemo imati 150 knjiga da izvučemo, daj Bože da do ponoći završimo. Strpite se malo. Zato sam morao skrat predavanje. Lakše je bilo prodavati nego dijel džabi. Da vidimo, evo za kraj, malo šale, ali vraćamo se opet nakon EPP-a, vraćamo se nazad. Kakvi su nam osjećaj kada uradimo grije? Insan koji se boji Boga, njemu u stomaku dole vrije. Ko se boji Boga, uradio je grije. Dok insan koji ne strahuje od Allaha, kaže Allahu poslanik, primjer mu'mina prema grijesima, je, kaže, primjer jednog velikog brda i mu'min se boji da će brdo na njega past. A primjer licemjera i kaže, primjer mušice. Dođe mušica, on sam kaže, piš, eto ga. Ne boji se grijeha. Da li se mi bojimo grijeha? Isto tako, kako nam je stanje kad nas niko ne vidi? Ovo je, braćo moja draga, najbitnija stvar. Inna alladhina yakhshawna rabbahum bil-ghaib. Oni koji se Allaha boje kad su sami. Sad mi ovdje svi, alhamdulillah, yerhamukallah, selam alej, jesi komšija, svi mi smo dobri sad muslimani. Kad dođemo kući i kad nas niko ne vidi, tada se ogleda tvoj islam i moj. Bili ti sad neko od nas da ima televiziju i pred nama upalio nešto loše? Jok, pa kako ću svi me vidi? A kako ćemo svoju životnu knjigu čitati pred cijelim čovječanstvom? Ikra kitabek, Allah Dželešanu kaže, ikra, o robe, čitaj svoju knjigu, cijelo čovječanstvo sluša. A, prebacio sam, gledao sam film, gledao sam seriju, pomakio sam menjik, propustio sam namaz, čuo sam efendi uči ezan, ali ja sam išao se bovo sa Čevljanovićima, i tako dalje. A, sve ćemo mi to čitat. وَوُدِعَ الْكِتَابَ فَتَرَ الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ بِمَّا فِيهِ وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا. Kad ljudi vidi na sudnjem danu svoju knjigu, reći, šta je ovo? Pa ni mali, ni veliki grijeh nije ostavio. Sve zapisano. Kakav je naš odnos prema Allahu kad smo sami? Tu se vagajte, svi. Tu se vagaj kad te ne vidi niko. Ne trebam ja nikoga vagati, svako sebe nek vidi gdje je i šta je. Isto tako, da se stidimo da naš gospodar, kaže uzvišeni Allah, وَنَا بِكُمْ مِنْ نِعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ. Sve nijamete koje imate, oči i sluh i srce i tijelo i iman, sve vam je to od Allaha. Da li bi mi bili zadovoljni da neko dođe traži sadaku i mi mu dadnemo marku sadake i onda vidimo tu marku sadake potroši tamo u haram, u alkohol? Kako onda mi, našem gospodaru koji nam je sve to dao, kako mi njemu zahvaljujemo? Najbolji vid zahval jeste da budemo pokorni. Ako nam je Allah dao oči, da gledamo u halal. Ako nam je dao uši, da slušamo halal. Ako nam je dao noge, da idemo u halal. Ako nam je dao ruke, da uzimamo halal. Tako mi je Allah. Završu time. Nismo svjesni veličine Allahovi blagodati. Vidite li koliko smo mi daleko od Mekke i Medine. Allah nas je ovoj dalekoj Bosni malehnoj počastio imanom. Wallahi sam bio u arapskim zemljama, gdje sam vidio ljude koji ne klanjaju. A nas je Allah počastio, a ne možete počastiti imanom niko osim Allah Dželešanu. Pa nas je Allah učinio i s muslimanima i mi bježimo od toga. Umjesto da budemo pokorni, umjesto da se dičimo time što smo muslimani, što nas je Allah
izveo na put istine. Molim Allaha Đelešanu da nas učvrsti na putu istine. Molim ga Subhanu Atala da nam bude milostiv na sudnjem danu. Molim ga Subhanu Atala da olakša našoj braći muslimanima ma gdje bili. I na kraju, Subhaneke, Allahumma ve bihamdike, ešhedu en la ilaha illa ente, estagfiruke ve etubu ilejk. Nemojte se rasipati, imamo par sevdalinka, pa imamo izvlačenje knjiga. Allah vas nagradio. Samo tekbir čuje se kroz noć. Boga hvala noć, majko moramo, rodina doma pravljeno, evo sobe u pomoć. Pusti jednu suzu piju i proći fatihu me, me ona istrazi. Yeah.
je li okrugao broj, jes, 20, evo ti, 30, evo ti, 40, 50 i tako. I onda ćemo izvučiti još 20 kruga. 120, 30. I, aha, dobro. Bosna moja, zemljo ponosna, zemljo moji vjebova. Zemljo ponosna, zemljo moji vjebova. Pa evo, živate Žiče, kažu Bojuru.